Dobar dan, poštovani gledalci, ovo su vesti radio televizije Novi Pazar. Moje ime je Biljana Veljović. Državni sekretar u Ministarstvu zdravlja, dr. Mirsad Đerlek, obišao je sa direktorom opšte bolnice Novi Pazar, dr. Mehom Akmutovićem i predsjednikom privremenog organa grada Novog Pazara, Nihatom Biševcem, radove na izgradnji kliničko-bolničkog centra. Radovi na izgradnji pojedinih odeljenja, kako je najavljeno, bit će završeni i pre roka. Nakon useljenja u novi hiruški blok ide rušenje i izgradnje ostatka hiruškog bloka gde su sada smešteni hirurgije, ginekologije itd. I nakon toga očekujemo i fazu 2 gde ćemo zaokružiti ceo projekat. Najveći benefit navrano vidjet će naši pacijenti, građani Novog Pazara i ne samo Novog Pazara. Mi znamo da ova zdravstvena ustanova pokriva negde između 260 i 280 hiljada građana ovog regiona. Ono što mogu da kažem što je predsednik Republike, vlada Republike Srbije i opšte ministarstvo zdravlja uradilo jeste da smo zaposlili veliki broj radnika, jer smo zaista shvatili da u centru zdravstvenog sistema treba da budu ljudi, to jest stručnjaci, radnici. I u Novom Pazaru sprovodi se akcija besplatnog skrininga trbušne aorte koju sprovode Ministarstvo zdravlja i opšta bolnica Novi Pazar. Pregledi se vrše bez zakazivanja u mobilnom kamionu kod dijagnostičkog centra. Zainteresovani građani mogu otići u dijagnostički centar i prijaviti se danas i naredna 2 dana u vremenu od 7 do 19 sati. U današnjoj akciji, za samo par sati od kako je počela, pregledano je 35 pacijenata. Zbog važnosti ovakvih pregleda, opšta bolnica Novi Pazar će nastaviti akciju samostalno od ponedeljka 27. novembra, s tim što je tada potrebno da se pregledi zakažu i to putem telefona 020 515 0230. Nevreme praćeno jakom kišom zahvatilo je Rožaje juče u poslepodnevnim satima i trajalo je tokom čitave noći, što je uslovilo da se Ibar i gotovo sve njegove pritoke izliju iz korita. Prema prvim procenama napravljena je velika materijalna šteta na objektima i infrastrukturi. Posebno je kritično na slivu Župnice. Put prema Gornjoj Lovnici i Ćosovici u jutarnjim satima je zatvoren. Lovnička reka je na mostu prema Kučanskoj džamiji napravila branu i poplavila okolne kuće, a ova ulica je zatvorena za saobraćaj. Ništa bolja situacija nije ni u naselju oko Pepića kuća. Most preko Ibra je poplavljen, a i kuće također. U naselju Grahovača je i dalje kritično, kao i u Bijelom polju, i tu je loša situacija. Deca iz škole Marko Miljanov u ovom gradu i vrtiće koji se nalazi u istoj zgradi bila su primorana da u prostorije uđu na sporedni ulaz. Časovi su skraćeni na 30 minuta. U Sjenici je potpisan sporazum između odbornika SDP-a, SDA Sandžaka i Grupe građana bez diskriminacije Aldin Dino Kurtović. Njihov cilj je da na narednoj sednici Skupštine zatraže smenu predsjednika opštine Muniba Mujagića. Kako saznaje naša medijska kuća, za danas u podne je zakazana sednica Skupštine opštine Sjenica. Podsjetimo, saga oko zakazivanja sednice Skupštine u toj opštini traje već danima, jer pisarnica ne radi zbog, kako su izjavili, i predsjednik opštine Munib Mujagić i načelnik opštinske uprave Adnan Ciljević rekonstrukcije kompjuterske mreže. Fudbal tim Novog Pazara pobedio je u Zrenjaninu tim Sasa sa 4-3 u utakmici 10. kola Prve lige Srbije. Gosti su golovima Ninoslav Aleksić u prvom, sedmom i devetom minutu stigli do ubedljive prednosti, da bi Žarko Matić u 10. minutu smanjio na 1-3. Elvedin Sadović u posljednjem 20. minutu prvog poluvremena ponovo odveo Pazarce na plus 3. Sas je u drugom delu susreta ublažio poraz pogocima Aleksandra Tomina u 29. i Matića, koji u 35. minutu drugi put se upisao u strelce. Posle prvog ovosezonskog trijumfa na strani, Novopazarci imaju 17 bodova i napredovali su do trećeg mesta na tabeli, dok su Zrenjaninci pretposlednji 9. sa 9 bodova. Novi Pazar u 11. kolu, posljednjem u prvom delu prvenstva, gostuje lider u Vranju, a Novi Sad će dočekati ekipu Sasa.
Tokom noći ponovo su obeleli vrhovi Zlatara i Jabuke, a snežni pokrivač je debljine oko 5 cm. Sneg na nekim deonicama u planinskim prevojima zadržao se i na kolovozu. Sjenica već zavejana. Snežne padavine nisu ni ovaj put zaobišle teritoriju Ivanjice, a na području Golije snežni pokrivač je debljine 10 cm. Na vozače se još jednom apeluje da budu oprezni, poštuju propisana pravila i ne kreću na put bez zimske opreme. Danas nas očekuje oblačno i hladnije vreme sa mestimičnom kišom, dok će na planinama i uveče pasti sneg ponovo, saopštio je iz Republičkog hidrometeorološkog zavoda. Od sredine dana i uveče prestanak padavina, a zatim i razvedravanje. Najniža temperatura od 5 do 8, a najviša dnevna kretaće se u intervalu od 7 do 10 stepeni. Bile su ovo vesti Radio Televizije Novi Pazar. Ostanite i dalje uz naš program. Prijetan dan!